الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل العقدة من لساني يفقه قولي دويس أسوك على أبريبا الله تبارك وتعالى ستوري تلو Salamat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu minjenika Muhammeda, alihi salatu wa njegovu častnu porodcu, njegove uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istinu sudnjega dana. Uvažna vraću i poštovani sestru, uvaženi gledatelji, evo nas u još jednu emisiju koji kojoj se družimo sa odabranim kuranskim ajetima. Zahvaljujemo uzvišnjom Allahu tebareke ta wa ta'ala, koji je počastio ovaj ummet i ovaj narod, pa im je objavio Kur'an, koji će im pokazati kako i na koji način da robuju svome gospodaru, Allahu subhanu wa ta'ala, kako i na koji način će spoznati zašto su stvoreni, kako i na koji način da izađu iz tmina, dalaleta, kufra, nevjerstva, grijeha, na svjetlo upute istine, na svjetlo islama. Mi, kao što znate, već duži vremen od mjeseca Ramazana družimo se u ovom serijalu sa odabranim kuranskim ajetima. I evo, trenutno se nalazimo u 29. džuzu Kur'ana, a znamo svi da Kur'an ima 30 džuzeva, što znači došli smo do predkraja. Nalazimo se negdje na sredini 29. džuza. Večeras, ako Bog da se družimo, sa poznatom surom, surom El-Muzemil Umotani, znači Muzemil kao osoba koja je umotana i prekrivena, koja se nečega boji, pa su je zamotali zbog toga, kao što se desilo Božim poslaniku, ali i se letu se nam kada mu je došla prva objava, pa je sišao sa brda, došao do svoje porodice, a bio je uznemiren, bio je usplahiren, nije znao šta je se to desilo, pa je rekao pokrijte me, umotajte me, ne znam šta mi je se desilo, tako da je ova sura i dobila ime potomi. Više puta smo kazivali da u osnovi sure su dobivala imena po nečemu najuočljivijem i najjedinstvenijem najjedin, jedin, u određenoj suri, nešto što se spominje samo u toj suri. Pa smo vidjeli, juče smo govorili o suri El-Jin, Džin, Djini i vidjeli smo da je ta sura dobila ime zbog toga što se u toj suri mnogo, mnogo, mnogo više nego u drugim surama govori o džinima. Ova sura je dobila ime baš po ovom prvom ajetu gdje uzviš Allah s.a. kaže Ja ejuhel muzammil o ti umotani, o Allahu poslaniče. Sura el mu je isto tako kao većinski dio sura koje se nalaze u zadnjim džuzevima Kur'ana objavljena u Mekki. Rekli smo sama činjica dok određena sura za nju kažemo da je objavljena u Mekki Odma od znamo da će se mnogo govoriti o Allahu s.a govorit će se o sudnjem danu, govorit će se o proživljenju, govorit će se o strpljenju i znači stvari koje su odgovarale tom periodu kojim je živio Allah poslanik alaihi salatu u Mekki. Pa je ova sura jedna od sura koje su objavljene u Mekki. Ima 20 ajeta, ona je 73. sura, 73. sura u Mushafu, onako kako su sure poredane u Mushafu, a rekli smo nalazi se u 29. džuzu Kur'ana. Uzviš Allah subhanahu wa ta'ala počinje ovu suru riječima Ja eyjuhel mu zemmil kumil illa qalila Nisvehu, au inkus minhu qalilan, evzid zid alejhi wa rati lil Kur'ane tartila Kaže uzvišeni Allah u prijevod značenja ovih ajeta O ti umotani Kumil lejle Kum znači ustani, stoj Provedi noć stajajući pred uzvišenim Allahom sve tala, bdijući u namazu pa kaži probdi noć, osim maloga dijela, polovinu njezinu ili manje od nje ili malo više od nje i izgovaraj Kur'an pažljivo. Uzviši Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje Allahom poslaniku alaihi salatu wa suru u kojoj mu naređuje da provede dio ili veći dio noći u ibadetu, u noćnom namazu, stajajući pred uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Pazite, ovo je, kao što smo rekli, jedna od sura koji su objavljene Božim poslaniku, ali i salatu na samom početku. Još nije mnogo Kur'ana objavljeno, Allah poslanik Ali se letu je tek saznao za svoju poslanicu, ali prvo što mu naređuje njegov gospodar jeste da dio vremena provodi na na noćnom namazu kako bi se na taj način ojačao ojačao svoj iman, stajajući pred Allahom s.a.v. njemu, kazivajući svoje probleme kako bi ga uzvišeni Allah potpomogao na putu njegove misije. Pa je ovo mnogo bitno da zapamtimo, braćo, madraga i sestre, bitnost tog našeg odnosa prema Allahu. Taj moment, taj period kada ćemo se mi osamiti sa svojim gospodarom, kada ćemo njemu svoje probleme kazivati, kada ćemo u noćnom namazu Kur'an učiti jer vidjet ćemo kao što je spomenuto u ovoj suri to učenje na Kur'ana na namazu naveći ima jedan poseban osjećaj ostavlja poseban trag jer čovjek kada u toku dana klanja nešto se čuje nešto lupa negdje žuri dok naveći jednostavno čovjek je smiren nigdje ne žuri, može se više koncentrisati, ništa ga ne dekoncentriši. Pa uzviši Allah s.a. Na, na samom početku Islama, po mišljenju nekih učenjaka, čak Božijem poslaniku je bio noćni namaz farz, obaveza. Pa je vidjet ćemo to na kraju suri uzvišenja Allah s.a.v. i dokinuo ajetima u kojima spominje se da je pohvalno i lijepo klanjati noćni namaz i da se uči onoliko koliko insan može. Ali kolika je bitnost noćnog namaza u jačanju čovjekovog imana, pogotovo nama danas, jer se može napraviti jaka poveznica Muhammed tek teke poslan, saznao je da je poslanik Na početku mu je potrebna pomoć njegovog gospodara kao što je danas nama potrebna pomoć naših gospodara u vremenu smutnje, grijeha, izazova islamofobije, u vremenu kada se islam i muslimani žele prikazati čudni, nazadni ekstremni, veoma je bitno da čovjek ima period kada će stati pred svoga gospodara. I mi smo neki dan snimali jedan video klip gdje smo rekli ako ništa ustati pola sata prije sabaha, klanjati dva rekiata lagano razmišljajući onome što se uči, ponavljajući određene sure nekoliko puta, doveći, plakajući, uzvišom Allah s.w.t. da nas učrsti na putu istine u ovim teškim vremenima. Pa kaže uzvišeni Allah Ja ejuhel mu zemil, o ti umotani. Šta treba da radi? Probdi noć. Osim malog dijela. Kumi lejle ila kalila. celu noć. Allahu ekber. Provedi cijelu noć. Staj, stajajući u noćnom namazu pred svojim gospodarom. Ila kalila. Osim mali dio noći pa pojašnjava uziši Allah, kaže polovinu njezinu, ili malo manje od nje od polovine, ili malo više. Vorati lil Kur'ane tartila. I Kur'an uči tartilom, lagavno izgovarajući, razmišljajući ono mi, što je e, objavljeno. Nakon toga dolazi druga sura, ja ejuhel muddefir, kum fa anzir, o ti muddefir ustani, opominji, pozivaj. Pa uzvišeni Allah naređuje Božijem poslaniku da ustani, da poziva, da dostavlja istinu. A šta? Treba će mu na tom putu iskušenja, treba će mu imanske snage koju može dobiti i postići kroz noćni namaz, kroz razgovor sa svojim gospodarom, a svima nama to danas je više nego potrebno. Islamski učenjaci mnogo su e, fajda, mnogo koristi su uzeli i samo ovih prvi nekoliko ajeta ove sure, ali evo nekoliko koristi. Kaže jedan od čehova, sve što te u nesreći, sve što te rastuži, najbolji način da se toga riješiš i da se toga kutarišiš jeste noćni namaz putem kojeg ćeš razgovarati sa svojim gospodarom i putem kojeg ćeš njemu iznositi svoje probleme. Isto tako, rekli smo da je kroz noćni namaz čovjek jača svoj iman jer svima nama kao što znamo vjerovanje hli sunneto voljjemata je da iman raste i da pada pa Čovjek u toku dana, kroz razgovore, kroz život, kroz posao, urači odličen grijeh i tako dalje, oslabit će njegov iman, ali naveće će on stajajući pred gospodarom, učeći Kur'an, razmišljajući, ponavljajući, plakajući, on će napuniti svoj iman, ojačati svoje srce da bi sutra ponovo mogao da ustraje na pridržavanje za ono što mu je naredio uzvišeni Allah subhanu wa ta'ala U svakom slučaju, na kraju ćemo mi malo spomenuti neke adabe i lijepe postupke koji bi trebao da čovjek praktikuje kada ustaje na noći namaz, ali čovjek vjernik bi trebao da u svakodnevni život uplanira. Znači, da li može svaku noć, ako ne može svaku drugu ili jednom sedmično, ali da ima nešto u njegovom životu što se zove noćni namaz, da bi u tom vremenu osjećajući, razmišljajući, shvatajući da je to vrijeme kada se uzvišeni Allah spušta na dunjalučko nebo, pita ima li neko da nešto traži pa da mu dam, ima li neko da nešto moli za oprost pa da mu oprostim razmišljajući o tim momentima da čovjek ustane, da klanja, da moli, da plači, da traži od uzvišnog Allaha, da ga učrsti, da mu pokaže istinu, gdje je istina, da ga sačuva od dalaleta i zabludi, da mu podari dobro dunjaluka, dobro ahireta, da ga obskrbi sa halal obskrbom i tako dalje. Pa bi čovjek vjernik na osnovu ovih ajeta i na osnovu mnogih drugih hadisa, Allah poslanika ali se sram, trebao da se trudi da u svakodnevnom životu ima, ima znači eh, period, ima dio tog noćnog namaza koji sigurno eh, zauzima veliko mjesto u čovjekovom životu. <coughs> kaže uzvišen Allah ta'ala ta nakon što eh, traži od Allaha poslanika se letu da provede Većinski dio noći u noćnom namazu i kaže: "Vratili Kur'an tartila", uči Kur'an melodično, lijepo, osjećajno, kaže uzvišeni Allah, kao da mu pojašnjava razlog zašto treba da uči inna se nulqi alike qawlen thakila inna našijeta lejli hiya šeddu vatan vaqomu qila inna leka fin nahari sebhan tawila vazkurisma rabbike vatabetal ilaihi tabtila Kaže uzvišeni Allah, mi ćemo ti doista teške riječi objavljivati i slati. Allahu ekber, Muhammede, ustani, klanjaj noćni namaz, uči Kur'an po tertilu, lagano, lijepo, melodično. Zašto? Inna se nulqi alejke, kaulen threqilen. mi ćemo ti objaviti teške riječi. Spomenut ćemo poslije šta su sve učenjaci kazali, šta se misli pod terminom teške riječi. Ali generalno, sama objava Božijem poslaniku kada bi dolazila, bila je teška. Čak su znalo se desiti da neko da bude blizu Božijeg poslanika, Božiji poslanik na njega bude naget, znači pa bi osjetili veliku težinu preko Allahog poslanika, ali se letu vaselam, u vremenu kada se njemu objavljuje Kur'an objavljuje objava pa kaže uzvišeni Allah inna sanulqi alejka qawlan thaqila mi ćemo ti teža govor objaviti o Muhammede treba da se pripremiš da to preuzmeš da to privatiš kako ćeš se pripremiti putem noćnog namaza putem jačanja svog imana inna shiyata al-layli hiya shaddu watan wa qila. Ta ustajanje noću zaista jače djeluje i izgova, izgovara se jasnije. Pogledajte, uziš Allah s.w.t. pojašnjava da je mudrost naređivanja, ustajanja noću, da se noću čovjek znači ljepše osjeća, nema ništa što ga dekoncentriše, pa kaže uzvišeni Allah, zaista jače djeluje ustajanje noću, zaista jače djeluje, izgovara se jasnije. A ti danju doista imaš mnogo posla i ime gospodara svoga i njemu se potpuno posvijeti. Ti u toku dana, Allah, posliječi imaš mnogo posla, ali u toku noći ostavi dio noći za svoj, znači vird, za stajanje pred uzvišenim Allahom, jer je noć znači specifična. I mi kada ustanemo na veći, čujemo, ljudi koji žive u gradovima, nema buke, nema auta, nema škripe, nema djeci, nema televizije, nema, znači jednostavno čovjek se može više posvetiti, može se više posvetiti učenju Kur'ana i samim tim razumijevanju onoga što uči. Inde naši etelili hi je ešeddu vat'an wa akvamu qila mi ćemo ti doista teške riječi slati ta ustajanje noću zaista jače djeluje i izgovara se jasnije. A ti danju doista imaš mnogo posla i obaveza i spominji ime gospodara svoga i njemu se potpuno posvijeti. Spominji, veličaj, zikri. Mi dosta puta kroz naša predavanja i kroz posebne videoklipove govorimo, forsiramo taj ibadet koji je mnogo zapostavljena, to je zikrullah, veličanje uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogledajte kako je Allah Jelšanu milostiv da za taj ibadet koji je tako jednostavan daje velike nagrade i plodove dunjalučko-ahiretske, a tako je malo uvjeta za njega. Mi kad hoćemo klanjati, moramo se obući moramo se abdestiti, moramo naći čisto mjesto, moramo se okrenuti prema kibli, mora nastupiti namasko vrijeme. To za zikrullah ništa nije potrebno. Ne treba nam abdest, ne trebamo se okretiti prema kibli, ne moramo biti posebno obučeni, ne mora biti nastupiti posebno vrijeme. Danju, noću, jutrom, naveći, uvijek možeš veličati Allaha. Voziš auto, estaghfirullah, estaghfirullah, alhamdulillah, wala Allahu, Allahu akbar, Allah je najveći, la hawle wa la kuvata illa billah. Ali, kao što je došlo u hadisma, kad su tražili savjeti od Božih poslanika, ali se letu eseram, kaže, neka tvoj jezik neprestano bude vlažan od veličanja Allaha. To je odlika mu'mina, koji ne prestano veliča uzvišenog Allaha. Mi u svakodnevnom životu imamo toliko slobodnog vremena. Idemo prema supermarketu, idemo iz supermarketa, vozimo se u autu, idemo ni za stepence u liftu, čekamo nešto uh, uh, da bi ušli kod doktora ili, ili. Tu slobodno vrijeme možemo iskoristiti. Kelime tani, hafife tani, ale lisani, fekile tani, filmizani, habibe tani ili Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahi al-azim. Posljednji hadis u Buharijevoj zbirci hadisa, dvije riječi, lahke na jeziku, teške na vagi, zikrullah je težak na vagi, dobrih dijela na sudnjem danu, habibe tajnila ar-rahman, volite riječi uzvišeni Allah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahi al-azim. Kada čovjek sjedi, uh, uh, želi da uđe kod doktora 15-20 minuta, koliko puta može kazati subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim u autu dok se vozimo možemo li govoriti estagfirullah allahu ekber la ilaha illa allah i tako dalje pa se vjernik treba navikavati jer uzišeni allah ovdje daje smjernice božjem poslaniku pa kaže wazkur isma rabbike wattabattal ilayhi tabtila Ispomini ime gospodara svoga i njemu se potpuno posveti o Allahu poslaniće, klanjaj noćni namaz, ustani noću, ali mimo toga veličaj i spominji svoga gospodara, Allaha subhanu wa ta'ala. Rekli smo da ćemo spomenuti neke stavove. Imam Kurtubi, rahmetullahi alihi, navodi možda preko 20 različitih mišljenja Šta znači ove ovaj riječi uzvišenog Allaha? Inna se nulqi alejke thaqila. Mi ćemo ti teške riječi objaviti pa kaži di učenjaka i kazao da se to odnosi da je e, prakticiranje onoga što je nariđeno u Kur'anu teško mi ćemo ti objaviti teške riječi praktikovati halal i haram nije lako isto tako Bilo je učenjaka koji su smatrali da se misli da njegova upozorenja i njegove prijetnje su teške kada se prijeti nevjernicima, kada se prijeti licemirima, kada se prijeti za grijehe, kada se prijeti za džehennem. I na se nulqi alejke kaulen feqila. Mi ćemo ti objaviti teške riječi. Teške, zastrašujuće, kada se govori o džehennemu, kada se govori o patnji i tako dalje. Neki opet kažu da se to misli da su to riječi teške za nevjernike, jer nevjernike Kur'an razotkriva njihove dokaze, njihovo nevjerstvo i tako dalje. Pa je zbog toga on težak. Isto tako neki su opet kazali da njegova jezička strana je teška. Ne može niko smisliti i izmisliti govor koji je ekvivalentan, koji znači je jedna kur'anskom govoru. Pa je to težak govor s tog aspekta. I mnoge druge, mnoge druge, hajde da kažemo stavove, navode islamski učenjaci, ali ono što sam želio jeste baš da vidimo kako jedan ajet islamski učenjaci mogu usvatiti različito. Inna se nulki alike qawlen feqila. O Muhammede, mi ćemo ti objaviti teža govor, tešku objavu. Treba da budeš spreman, treba će ti sabura, treba će ti strpljenja, treba će ti zikrullaha, treba će ti noćnog namaza, treba da paziš na svoj iman, treba da se ojačaš, da budeš spreman na izazove koji će neminovno doći onog momenta kada budeš pozivao ljude. Jer Boži poslanik, ali i se salatu prije nego što je obznanio da je poslanik i da je dobio poslanicu, kurešije su ga volile, smatrali su da je on povjerljiv, da je česti, da je čedan, onog momenta kada ih je počeo pozivati tada su nastupili problemi, tada su nastupala i vrijeđanja, i potvore, i fizička e, matletiranja i svašta nešto. Tako i danas insan treba da zna onog momenta kada se ne bude stidio svoje vjeri, kada se javno bude deklarisao i praktiko vjeru da će biti na udaru mnogih, i komšija, i prijatelja, i rođaka, i poznanika, i radnih kolega, šta je ovo, zašto ovo, zašto ono i tako dalje treba snagi, treba strpljenja, treba jačati iman putem noćnog namaza, treba jačati iman putem veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala. <coughs> U devetom, desetom i 11. ajetu Allah Žešanu kaže Rabbul mešriqi wal magribi La ilaha illa huve fattahidhu vakila

Nema Boga osim njega i njega uzmi za zaštitnika. Allahu ekber. Tri veoma bitne stvari. Gospodar istoka i zapada. Gospodar zemlje i nebesa. Muhammede, tvoj gospodar, onaj koji ti šalje Džibrila alihi salatu wasalam, je gospodar zemlje i nebesa. La ilaha illahu, nema Boga. Osim njega, nima Boga koji zaslužuje da mu se robuje i da mu se ibadeti čini, osim Allah. Na njega se osloni. Ostavi ljude, ne vezuj se za ljude, vezuj se kroz noćni namaz, kroz zikrullah, kroz dostavljanje istine ljudima. Vezuj se za svoga gospodara, zašto? Jer je on gospodar zemlje i nebesa. وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Onaj ko se osloni na Allaha, on mu je dovoljan. Kaže uzvišeni Allah, on je gospodar istoka i zapada. Nima Boga osim njega i njega uzmi za zaštitnika. I otrpi ono što oni govori i izbjegava ih na prikladan način. وَصْبِرْ عَلَى مَا يَكُولُونَ Strpi se na ono što govori. وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا Allah Đelšanu daje Božijim poslaniku smjernice. Tek Božiji poslanik poziva ljude u Islam. Šta će mu trebati? Sabura i strpljenja. Wasbir ala ma yakulun. Strpi se na ono što će govoriti. Govorili su za Božijih poslanika da je pjesnik, da je luđak, da je e, e, sihribaz i tako dalje. Nije to lako prihvatiti do juče te ljudi volili, cijenili, poštovali, uvažavali, prihvatali. Danas odjednom ti luđak ti pjesnik, ti varalica, tri prevarant. Teško je to podnijeti moralnom i čestitom čovjeku. Ali kažem mu Allah. Vosbir alama ma kulun. Strpi se. Težak je to put. Nemoj da misliš Muhammede da ti neće trebati strpljenja. Svima nama koji slijedimo Muhammeda ali se letu Ovaj ajet je škola. Ovaj ajet je poruka. Strpi se. Prijatelj, poznanik, komšija, rođak, kolega, vrijeđat će te, iza leđa će ti govoriti, gibeti ti, nemimeti ti, potvarati. Vaspira ma je kulun, strpi se na onome što ti govori. I šta još? Vahđurhum, heđran, džemila i izbjegava ih na lijep prikladan način. Vajza hatabe humul džahilune kalu selama. Allah Žešan kada opisuje vjernike kaže... Kada im se neznalice obrati, oni samo kažu mir vama. Insan kada već bojkotuje i izbjegava one koji njega napadaju, treba da ih izbjegava na lijep način. Allahu ekber. Pogledajte, molim vas, savršenstva i ljepota Islama. Ne samo da bojkotuješ nekog, da ga izbjegavaš. Izbjegavaj ga na lijep način. Bez obzira što ga izbjegavaš. Vrijeđate, potvarate, ti ga opet izbjegavaj i bojkotuj na lijep način. Subhanallahi l-azim, ima li tu i osim u islamu? Strpi se, vrijeđaju te, potvaraju te, strpi se. I ne samo to, vahđurhum heđrand je milen. I kada ih izbjegavaš, i kada ih bojkotuješ, i to čini na lijep način. A na kraju, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a mene ostavi onima koji te u lažu goni koji raskošno živi i daj im malo vremena. Wa dharni wal mukezibine uli wa qalila i mene ostavi onima koji te ulaž u goni. Subhanallah il kada bi ljudi razmišljali kako je ovo velika prijetnje. Ostavi mene onima koji ne viruju u Allaha. Wa mahilhum qalila daj malo još vremena. Oni koji tebe u laž ugone, ostavi njih meni. Velika je to, tako mi je prijetnja za one koji ne vjeruju. Za one koji vrijeđaju vjernike. Za one koji napadaju. Za one koji potvaraju vjernike. Ozrni vol mu Ostavi mene onima koji tebe potvaraju. One koji ne vjeruju u tebe, ostavi njih meni. Subhanallahil azim. A prije toga strpi se. Bojkotuj ih na lijep način. Pa kaže uzvišeni Allah u početku ovih ajeta, on je gospodar istoka i zapada. Nima Boga osim njega i njega uzmi za zaštitu. kažu učenjaci, ovdje indirektno Allah Žešanu kaže Božijem poslaniku, njega uzmi za zaštitu. On je taj koji stvorio zemlju i nebesa. On je taj koji održava zemlju i nebesa istok i zapad. Ako njemu nije teško održavati istok i zapad, može li mu biti teško da tebi pomogne i da tebi riješi problem? Zato, brate moj dragi i cina sestro, vezuj se za Allaha, ostavi ljude, ostavi ljude, vezuj se za Allaha, od njega traži, od njega moli. Trudi se da budeš neovisan od ljudi. Što manje da od njih tražiš bilo šta, vezuj se za uzvišenog Allaha, on je gospodar istoka i zapada. Nema Boga osim njega, i njega uzmi za zaštitnika i otrpi ono što oni govori i izbjegava i na prikladan način a mene ostavi onima koji te u goni koji raskošno živi i daj im malo vremena daj im malo vremena pa smo rekli svi oni koji krenu putem poslanika ali se letu se nam treba da se strpi, treba da budu svjesni. Ovdje Allah Žešanu poslanika odgaja, priprema, Muhammede, bit ćeš na iskušenjima, vrijeđa će te, strpi se. Treba da čovjek bude strpljiv na putu prakticiranja vjere u svakodnevnom životu. <kuh> Opet nakon toga uzvišnji Allah s.w.t. govori o nevjernicima i patnjama koje pripremio za nevjernike pa kaže Inne ledejna enkelen wa jahima wa ta'amen za gussatin wa zaben alima jaume tarđufu l'ardu wal džibalu wa kanetil džibalu kathiben mehila Biće u nas doista okova i ognja. Imamo mi okove, imamo mi oganj kojim ćemo kažnjavati one koji su nepokorni i jela, koji u grlu zastaje i patnje nesnosni na dan kada se zemlja i planine zatresu i planine pješćani humci razbacani postanu. Kada nastupi sudnji dan, kada dođe polaganje računa, kada ljudi vide da je istina ono čemu ih je pozivao Allahu poslanik alihi salatu wasalam i patnja nesnosna na dan kada se zemlja i planine zatresu.

Isto onako kao što smo i faraonu poslanika poslali. Ali faraon nije poslušao poslanika pa smo ga teškom kaznom kaznili. Rekli smo dosta puta uzvišnji Allah s.w.t. navodi nevjernicima primjere prijašnjih naroda koji nisu vjerovali. Jednostavno, o kurešije, o nemuslimani, o nevjernici, vidite šta je bilo sa onima prije vas koji nisu vjerovali. Hoćete li da i vas zadesi ista sudbina? Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo vam zaista poslali poslanika da bi svjedočio protiv vas. Mohamed Ali se letu se nam je svjedok protiv čovječanstva. Kada je bio u Mekki na oprostnom hađu, pa kada je ashabima govorio, o im propise, govorio bi Allahumme fešhed gospodaru svjedoči, Dostavio sam. Muhammed alihi salatu wasalam će biti svjedok protiv ljudi. Mi smo vam zaista poslali poslanika da bi se odočio protiv vas. Isto onako kao što smo i faraonu poslanika poslali. Allah je šanuhu slao je ljudima kroz istoriju poslanike. Musa alaih salatu wasalam je poslan faraonu pa se on uzoholio i šta je bila šta je bila natiđa i šta je bio e, rezultat. Ali faraon nije poslušao poslanika, nije povjerao, pa smo ga teškom kaznom kaznili. Kažnje na Dunjaluku, uništen, utopljen. On i njegova vojska i njegova svita, ali je to samo početak. Dolazi kabur, dolazi sudnji dan, dolazi, dolazi patnja u džehennemu. Kako ćete se, ako ostanete nevjernici, sačuvati dana koji će djecu sjedom učiniti? Ovo je jedan od najtežih ajeta u Kur'anu. Kako ćete se sačuvati težine dana koji je toliko težak da će djeca u tom danu osjediti. Subhan Allah il-Azim, kada bi samo ljudi razmišljali o ovom ajetu, kako ćete se, ako ostanete nevjernici, sačuvati dana koji će djecu sjedom učiniti. Ovi koji ne vjerujete, kako ćete se sačuvati na sudnjem danu, ako vi ostanete u nevjerstvu, ako umrete na tome, a doće vam toliko težak dan, da će djeca osjediti u tom danu. Ovo je jedan od najtežih ajeta jedan od najtežih opisa sudnjeg dana u Kur'anu. Djeca će osjediti, zamislite djete, malehno djete osjedilo. Od muke, od razmišljanja, roditelji polažu račune, kažnjavaju se, kada vidi insan sve to osjedit će. Subhanallah il-azim koliko, koliko je težak sudnji dan. Nebo će se toga dana rasijepiti, prijetnja njegova će se ispuniti, prijetnja gospodara Allah s.w.t. onom koju je prijetio na dunjaluku, onima koji ne vjeruju, obistini će se. Allah Đošanu nam je slavu poslanike, dao nam je razum, možemo razumjeti Kur'an, razumjeti objavu, možemo razumjeti, razumjeti dokaze koji su oko nas na svakom mjestu, i nebo, i zemlja, i mjesec, i sunce, i zvijezde i galaksije i planete i oblaci i kiša i voda i izvori i planine i mora sve je to dokaz za onoga ko želi da razmišlja u svemu tome je dokaz i pokazatelj veličine uzvišenog Allaha subhanahu wa taala in hadhihi tadhkira faman sha'a ila rabbihi sabila to je doista pouka upozorenje i ko hoće put kad gospodaru sume će izabrati. Ovo, Kur'an, sunnet, islam, ovo je tezkira, ovo je upozorenje, ovo je opomena. Ko hoće, bujrum, ko hoće, on će odabrati put koji vodi uzvišenom Allahu, on će se očistiti od oholosti najveći, Allah najbolje zna, jedan od najvećih razloga zašto ljudi neće da slijede istinu, jeste istin onaj razlog zbog kojeg je Iblis, vođa šetana, odbio da se pokori Allahu s.a.v. To je oholost. Velik groj ljudi danas neće da prihvate islam samo iz jednog razloga. Jer su oholi. Ne žele da se povinuju, ne žele da se pokori Zašto danas određeni ljudi islam predstavljaju u negativnom svijetu. Zato što je islam apsolutna pravda. To su najveći nasilnici u historiji čovečanstva. I sad bi trebali da prime islam, da se pokaju, pa da obzani sve ono što su radili. Neće iz oholosti. Hoće dunjaluk, hoće uživanje. Eto vam dunjaluk. Ali ćete zažaliti na sudnjem danu zažali ćete na sudnjem danu kada vidite patnju. Reći će kao što nam o tome Kur'an govori, Rabbir daj gospodaru vrati me, sada bi ja bio drugačiji, sada bi ja vjerovao, sada bi ja udjeljivao. nikada. Pa kaže uzvišeni Allah, to je jedan od ajeta koji se ponavlja na više mjesta u Kur'anu, inne hezihi tezkira. Ovo je pouka, ovo je poruka, ovo je pozorjenje. Femen ša'e tehada ila rabbihi sebila. Onaj ko hoće. On će odabrati. Jer on ima mogućnost. Allah mu je ostavio mogućnost da odabere put koji vodi ka njegovom gospodaru. I na kraju ove sure, na kraju jedan veliki ajet, dugačak ajet, kojim uzvišnja Allah s.a. završava ovu suru, suru El Muzemmin. Pa kaže, inne rabbeke ja'lemu, أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونسه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. Uma ta predmu linfusku min khairin tajiduhu Allah huwa khairun wa a'zamu ajra wa astaghfirullah innallaha ghafurur rahim na početku sure duziše Allah subhanahu wa ta'ala naredio svom poslaniku Muhammedu alejhi salatu wa salam da probdie večinski dio noć što nije nimalo laganom Na kraju ove sure uziše Allah subhanahu wa ta'ala znajući da, da je insan slabašan, spoznavajući njegovu slabost, olakšao je, olakšao je ljudima kada je u pitanju noćni namaz, ali je ostalo faqra tayassara min al Proučite ono što vam je lagano, ono što možete. Ostanite u kontaktu sa Kur'anom, ostanite u kontaktu s noćnim namazom, ostanite u kontaktu sa uzvišnim Allahom, putem noćnog namaza, pa kaže uzvišnji Allah, gospodar tvoj sigurno zna, da ti u molitvi provodiš manji od dvije trećine noći, polovinu njezinu ili trećinu njezinu, a i neki od onih koji su u tebe. Allah određuje dužinu noći i dana. Nekada je dan duži, a nekada kraći, s godišnjim dobima. Allah određuje dužinu noći i dana. On zna da vi to ne možete izdržati. Teško je da čovjek po cijeli dan radi, a većinu noći da probi, probdi u ibadetu, pa Allah s.w.t. i svoje milosti, svoga rahmeta prema ljudima, kao i mnogim drugim propisima, uzvišeni Allah je olakšao pa kaže, on zna da vi to nećete moći izdržati, pa vam prašta, a vi iz Kur'ana učite ono što je lahko. Ostaje opet Vi iz Kur'ana učite ono što vam je lahko, koliko možete, ustanite, pa neka to budu dva rekeata, ali ustanite, održavajte kontinuitet noćnog namaza i svoj odnosa svojim gospodarom. On zna, Allah Čilešanu, da će među vama biti bolesnih i oni koji će po svijetu putovati i je blagodati tražiti i oni koji će se na lahom putu boriti, zato izgovarajte iz njega ono što vam je lahko. Navodi ovdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i to je pokazatelj savršenstva Islama i ljepote Islama. Da Islam uvažava činjenično stanje. Pa kaže uzvišeni Allah, on, Allah, zna da veđu vama ima bolesni. Teško nekad bolesnik jedva klanja farze. Kamu da klanja cijelu noć, noći namaz? Pa kaže uzvišeni Allah, on je znao da će među vama biti bolesnika. Isto tako i oni koji će po svijetu putovati, I Allahu ve blagodati tražite. Imate ljudi koji putuju, trguju, hodaju, traže nauku. Teško je takvim ljudima u toku dana putuje, ide, trguje, radi. Teško mu je većinu noći provesti u noćnom namazu. I oni koji će se na Allahovom putu boriti, zato izgovarajte iz njega ono što vam je lako, učite Dio Kur'ana onaj koji vam je lahak. Ima i oni koji će se boriti na Allahom putu. Ljudi, džihad vodi, borbu, bore se po cijeli dan na Allahom putu i trebao bi još naveće i po cijelu noć da klanja noćni namaz. Veoma teško. Pa je Allah SWT no znajući za takvo stanje, znajući za slabost insana, da ima ljudi koji su bolesni, da ima ljudi koji putuju, da ima ljudi koji se bore na Allahom putu, olakšao ljudima u pogledu noćnog namaza da je to dobrovoljni ibadet, ali faqra'u ma tayassara min i kad ste bolesni čitajte ono što vam je lagano od Kur'ana i učite i kad putujete opet nek bude dio dio noćnog namaza i kada budete u borbi na lavom putu opet se vezujte za Allaha faqra'u ma tayassara min opet čitajte i učite ono što vam je lako od Kur'ana Ali, nakon toga spominje uzvišenje Allah nešto što što ostaje obaveza. Pa kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala wa aqimu wa zekate. Ali, molitvu i dalje obavljajte. I milostinju zekat dajte. I draga srca Allahu zajam dajte. A dobro, koje za sebe unaprijed osigurate, naći ćete kod Allaha još većim i dobićete još veću nagradu. Namaz, namaz. Ovo je dobrovoljni namaz, noćni namaz. Pa i kad ste bolesni, pa i kad putujete, pa kada ste i u borbi, klanjajte koliko možete. Kada ste zdravi, klanjajte više od toga, ali ostaje pet propisanih namaza. To je lična karta vjernika. Vjernik se ne bi smio poigravati sa namazom. Nažalost, živimo u vremenu kada ljudi zbog sitnica, zbog bezazlenih stvari ostavljaju namaz. Zbog utakmici, zbog filma, zbog serije, zbog šetnje, zbog šopinga, zbog izleta, ostavlja namaz. Allah poslanika alih se selam prijeti onome ko ostavi jednu ikindiju, da će mu biti djela upropaštena. Samo jedan namaz, trudiš se, klanjaš, postiš ovo, ono, ostaviš jedan namaz, mogu ti sva djela propasti. Pa Allah ovdje, napominje šta su to principi od koji se ne smije odustati. U akimu salat, namaz vi odavljavljajte i dalje. U atu zeka i zekija dajte. I drage volje, Allahu zajam dajte. Udjeljujte sadaku na Allahum svanu putu. A dobro koje za sebe unaprijed osigurate, naći ćete kod Allaha još većim i dobit ćete još veću nagradu. Ono što uradiš, ne zaboravi, to je kod Allaha zapisano. Sve ćeš ti to naći i ne samo ono što si uradio i više od toga kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima da Allah Poslani kaže dobro djelo se nagrađuje od 10 deset, znači 10 torostruko pa do 700 puta to je Allah subhanahu taala milost prema njegovim robovima grijehe zapisuju se i tako se evidentiraju jedan za jedan a dobra djela se evidentiraju 10 torostruko do 700 puta i više kom je uzvišeni Allah s.w.t. želi i na kraju opet, bez obzira što insan poziva ljude, strpljiv je, klanja noćni namaz, daje zekat, klanja namaze, opet uzvišeni Allah odgaja u zadnjoj rečenci Božih poslanika pa kaže وَسْتَغْفِرُ اللَّهِ Inna rahim i molite Allah da vam oprosti jer Allah prašta i milostiv je u mnogim ibadetima kako se insan ne bi zanio svojim ibadetima nakon ibadeta estagfirullah. Završiš namaz, šta prvo kažemo? Tri puta estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Klanjali, ali prva stvar poslije namaza je estagfirullah. Gospodaru, Estagfirullah, oprosti mi da me ne bi ponijela moja duša pa da kaže, e, ti si klanju, ti si najbolji, ti si, ti si. Ne, estagfirullah, estagfirullah ako sam u namazu radio nešto što je neispravno, estagfirullah ako sam uradio nešto što nije potpuno i tako dalje. Nakon hađa, kad se završi hađ, Allah je što kaže, molite Allah da vam ukabuli, estagfirullah i molite da vam oprosti, pa nas Islam uči, odgaja skromnosti, da budemo daleko od umišljenosti i kad radiš dobra dijela, završi tu opet sa istihfarom, gospodaru uprosti mi, gospodaru sačuvaj me, gospodaru uputi me, napravi put. Rekli smo da ćemo spomenuti nekoliko stvari vezani za noćni namaz, inšala time, završiti ovo predavanje. Allah poslanik ali se letu selam kroz svoj život mnogo je pažnje posvećivao noćnu namazu do te mjeri kao što došlo vjerodostojno hadisima da je stajao toliko dugo da bi mu noge oticale. Kada je bio bolestan, klanjao bi Allah poslanik ali se selam noćni namaz sjedeći. Inače pravilo da kada je u pitanju na fila, a noćni namaz je svakako na fila, čovjek u startu i kada je zdrav može klanjati sjedeći za razliku od farza. Čovjek farz ne može klanjati sjedeći osim ako je bolestan. Za razliku na file koju možemo klanjati sjedeći odmah u startu, makar bili zdravi, ali je nagrada za namaz onaj koji se obavi sjedeći pola od nagrade onoga ko klanja stojeći. Pa je Allah poslanik ali se leto sada mnogo pažnje posvećivao noćnu namazu, e, do te mjeri je, toliko je klanjao, toliko je stajao da bi mu noge oticale. Uh, Allah poslanik ali se letu kada je došao u Medinu, jedna od prvih stvari koje je kazao, uh, kako prenosi od njega ashabi, jeste da Allah poslanik ali se letu se kazao Ja i juhan nasef šu selam, wa ta'imu ta'am, wa sallu, uh, wa sallu al arham, wa sallu bil lejli wa nasu nijam, tedhulu l'đennete bi selam. O ljudi, nazivajte selam, širite selam. Jedan od prvih hadisa koji je Allahoslanik izrekao kada je došao u Medinu iz Mekke, bilo je, o ljudi, nazivajte jednim drugima selam. Druga stvar, u at'imu ta'am, jedni drugima udjeljujte hranu, udjeljujte sadaku, u asilu arham, i obilazite i pazite rodbinske veze, i klanjajte noćni namaz dok ljudi spavaju. Učete u džennet u blagoslovu i u miru i u rahatluku. Pa četiri stvari, znači nazivajte selam, udjeljujte hranu, obilazite rodbinske veze i klanjajte noćni namaz kada drugi spavaju, učit ćete u džennet. Pa nam ovaj hadis ukazuje koliko je u islamu bitno da čovjek pazi na noćni namaz jer je to razlog ulaska u džennet. U vjerodosti na je došlo da je Allah poslanik alaih kazao da najbolji namaz nakon farz namaza jesu noćni namazi. Znači najbolja na fila koju insan može klanjati jeste noćni namaz. Svakako noćni namaz e, je termin i riječ za e, namaz koji se klanja od jacije. Znači kad čovjek klanja jaciju, sve što se od jacije klanja do sabaha, nastupan sabaha je noćni namaz. Svakako da je najljepše vrijeme da se klanja noćni namaz u zadnjoj trećini noći, pred saba, ali i poslije jacija, ako bi čovjek, ako kažemo, jacija je sada u, u pola osam, ako bi klanjao noćni namaz pred spavanje u deset, u pola jedanest, u jedanest, to je noćni namaz, da čovjek klanja dva rekiata, četiri rekiata, nema ako Bog da ništa sporno, ali je bolje ko može ustati prije sabaha. Isto tako veoma je bitno da čovjek ima namjeru, da navije sad ili naš ti ima mobitel neku aplikaciju da će ustati na noćni namaz jer je došlo u jordostvu nad Isma da Allah u kazao ako insan zanijeti da će ustati na noćni namaz i ne ustani znači san ga nadvlada njemu će biti upisana nagrada kao da je klanjao noćni namaz Suhanla kako je naša vjera lijepa i potpuna znači čovjek namjerava ustati na noćni namaz i savlada ga san ne ustani njemu se upisuje nagrada kao da je klanjao ali kad Onog momenta kada bude zaista iskren, kada se potrudi, kada poduzme sve što može da ustane. Ali jednostavno ga san nadlada, njemu će biti upisana nagrada kao što došlo u vjerodostojnim hadisima. Lijepo je i pohvalno da čovjek kada klanja noći namaz da uči umjereno, ne puno naglas, niti u sebi, kao što je došlo u onom poznatom hadisu između Ebu Bekra i Omera, Ebu Bekri je učio tiho, a Ebu, a Omer je učio puno glasno. Pa je Boži poslanik kazao, Omere, ti malo stišaj, a ti, Ebu Bekre, malo povisi ton. Pa je znači najljepši da čovjek kada noći namaz najljepši nije obaveza, ali da uči znači ne previše glasno, ali i ne toliko da sebe ne čuje, već da to bude negdje znači u nekoj sredini. Isto tako prilikom noćnog namaza veoma je bitno da čovjek e, osjeti i da razmišlja o tom momentu da je to vrijeme, ako je u pitanju zadnja trećina noći, da je to vrijeme kada se uzvišeni Allah, gospodar zemlje i nebesa, spušta na dunjalučko nebo, kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima, da Allah kaže, doista vaš gospodar svake večeri se spušta na dunjalučko nebo i pita ima li neko da nešto traži, ima li neko da moli oprost pa da mu to i dam i da mu oprostim grijehe. Pa insan kada ustani na noćni namaz, nama za koju pitanju zadnja trećina noći treba da, znači, eh, hajde kažimo, bude svjestan u kakvom blagoslovljenom vremenu se nalazi. Isto tako eh, da čovjek razmišlja onome što uči. Znamo onom poznatom hadisu kada je lao poslanik kanjao dugo noćni namaz sa uh, Džabirom radijallahu talanu, da je Allah poslanik ali se selam učio razmišljajući kada bi došao do ajeta gdje se veliča Allah, zaustavio bi kirajet pa bi veličao Allaha. Kada bi došao do ajeta u kojima se govori o džehennemu, poslanik bi se utjecao Allah o džehennema. Kada bi se govorilo u ajetima o džennetu, za, zaustavljao bi kirajet i molio bi Allaha za džennet i za oprost i tako dalje, što ukazuje da Allah poslanik i te kako razmišljao o onome što se uči, a to će tek polučiti rezultate i to će nas odgojiti ako mi razumijemo ono što učimo. Lijepo i pohvalno je da insan koji će klanjati duže noćni namaz, neko ko klanja 6, 8, 10 rekiata, da prva dva rekiata klanja kraći, a nakon toga može da uči duže, jer je tako bio sunet Božijeg poslanika, e, ali i selam. E, I za kraj, lijepo je da se supružnici potpomažu na putu ustajanja e, na noćni namaz, pa je došlo više vjerodostojnih hadisa da Allah poslanika, ali i selam, sam posebne nagrade e, insanu koji ustane na noćni namaz, pa probudi svoju suprugu ili supruga ustane pa probudi svoga muža, tako da je Allah poslanik u jednom od tih hadisa kazao Ako čovjek ustane noćni namaz, pa probudi svoju suprugu i klanjaju dva rekeata, bit će upisani te večeri da su od oni koji veličaju i zikre spominju uznišnog Allaha subhanahu wa U drugim ateizma je došlo da je ovaj poslanik rekao Allah se smilova u insanu koji probudi svoju ženu na noćni namaz ili žena muža, pa ako netjedne ustati da uzme malo vode i da ga poškropi po licu kako bi ustao na namaz, Kada je Allah ali se letu se nam došao one prilike kada mu je se njegova čerka Fatima požala, odnosno požala se njegovoj supruzi, a iši da radi teške poslove, da bi volila da joj on dadni neku slugu, pa je došao Boži poslanik na veći kod svoje čerke, zate koje Aliju i Fatimu da su već legli, pa je sjeo u kod njih, ali prvo što mi je rekao, kaže, a zar ne klanjate noćni namaz? Prvo pitanje koji ih je upitao, što znači toliko je kod njih bilo, opće poznato klanjanje noćnog namaza da ih pita, kaže, a zar vas dvoje ne klanjate noćni namaz? I sam poslanik bi znao reći Aiši, kumi fe autiri ja Aisha, ustani Aiša, klanjaj vitre, klanjaj vitre, jer je vitre najljepše klanjati znači u zadnjoj trećini noći. U svakom slučaju, tu je nešto što smo želili da kažemo na kraju ovog predavanja a vezuje se za noćni namaz, vjernik bi trebao da se trudi, ako ne može svake noći, svake druge, jednom sedmično, ali da ima nešto u njegovom životu što se zove noćni namaz, uvažavajući sve ovi, hajde da kažemo, lijepe postupke prilikom klanjanja noćnog namaza. Allah je molimo da nas uči na putu istine, da nam bude milostiv na sudnjem danu i na kraju, subhaneke, Allahumma da bihamdike, šedu in la ilaha ilan stakfiruke, wa etubu ilaik.